Maja Marinković i Bilal Brajlović su nakon kraja zadruge 6 uplovili u ljubavnu romansu, iako se tome niko nije nadao, budući da su se tokom realitija u jednom periodu gledali preko nišana. Ono što je mnoge iznenadilo jeste da su i po okončanju finala čak planirali i zajednički život u Sarajevu i da je trebalo da otpočnu zajednički biznis. Međutim, reklo bi se da je svemu tome došao kraj. Maja je na svojoj socijalnoj mreži podelila snimak na kome se vidi kako pored nje u krevetu leži muškarac tetoviranih leđa, a očigledno da to nije Bilal Brajlović. Bivša zadrugarka je čak uputila i provokaciju na njegov račun i time jasno stavila do znanja da ga je odjavila, odnosno da su svoju romansu prekinuli. "Izvini, Biki," glasio je opis koji je stavila. Da li su zaista prekinuli svoju romansu, što je mnoge iznenadilo, ostaje nam da ispratimo samo.